Danas je svečano otvoren 16. regionalni sajam privrede u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi, čiji su organizatori opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga. Sajam se organizuje sa ciljem da posetioci vide ono što privreda u ovom kraju ima da ponudi, ali je ujedno i mesto okupljanja poslovnih ljudi i preduzetnika kako bi se obezbedila realizacija novih poslovnih zamisli i ideja i ostvarila nova ulaganja u privredu Srema. U opštini Stara Pazova znamo skoro sve, ali nas uvek iznenade sa novim idejama koje uvek realizuju, jedna od ekonomski najboljih opština u Srbiji, lider u novim investicijama, lider u zaposlenosti. I zajedno smo ušli u dualno obrazovanje koje se danas realizuje u 57 akreditovanih kompanija sa 19 obrazovnih profila i okuplja oko 300 učenika koji se školuju u skladu sa potrebama privrede. Svečanom otvaranju sajma prisustvovali su predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i Radivoj Paroški, zamenik pokrajinskog sekretara za regionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Prvi čovek opštine Stara Pazova istakao je da je otvaranje sajma najvažniji dan u godini za pazovačku privredu, te da ova opština spada u red najrazvijenijih sa 4 industrijske zone koje se prostiru na 1600 hektara i u kojoj posluje preko 1000 preduzeća i 3000 preduzetnika. To sve naravno doprinosi, i to smo znali i prepoznali, kako sam rekao, razvoju naše opštine. Znači, to je jedan krug, razvoj industrijskih zona, dolazak privrednika, veći budžet opštine i bolji život naših građana. Zato danas stopa nezaposlenosti u Staroj Pazovi ispod 3%, zato danas bolje živimo i zato ćemo nastaviti ovako da radimo, zajedno sa Republičkom vladom, zajedno uz veliku pomoć uvek predsednika Aleksandra Vučića. Zaista se puno čini od države Srbije, od pokrajine Vojvodine, izdvajaju se značajna sredstva za podsticaj i za razvoj privrede, stvaranje jednog dobrog privrednog ambijenta itd. Podsetimo, regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi traje 2 dana, 28. i 29. septembra, a ulaz za sve posetioce je besplatan. Uz izlagački deo programa organizuje se i prateći, u okviru kojeg će biti održani susreti privrednika, prezentacije, sajam zapošljavanja kao i promocije. Na poslednjoj sednici opštinskog veća u Beočinu usvojen je program za rad Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na području Beočina. Doneta je odluka kojom su obezbeđene prostorije za potrebe izdavanja penzionerskih kartica, a većnici su odlučili i da novčano nagrade člana džudo kluba Cement iz Beočina Velimira Kosovića. Na poslednjoj sednici opštinskog veća u Rumi doneto je rešenje o upotrebi tekuće budžetske rezerve koja se opredeljuje Crvenom krstu opštine Ruma, a u svrhu nabavke ogreva u iznosu od 5 miliona dinara. Sredstva će, kako se navodi u obrazloženju, biti upotrebljena za povećanje davanja za Crveni krst za kupovinu ogrevnog drveta za socijalno ugrožene građane. Na sednici Skupštine grada Sremska Mitrovica, koja je održana u utorak 26. septembra, između ostalog ukinute su odborničke naknade. Ova odluka usvojena je jednoglasno i za nju je glasalo 45 odbornika gradskog parlamenta. Skupština grada je upravo donela odluku kojom se ukidaju naknade odbornika. Mogu samo reći da je ova odluka doneta jednoglasno. Ukupno u lokalnom parlamentu imamo 61 odbornika, naknada je bila 20.000 dinara plus poreze i doprinosi. To košta ovaj grad na mesečnom nivou negde oko 2 miliona dinara, odnosno na godišnjem nivou negde oko 24 miliona dinara. Mi ćemo u narednom periodu odlučiti gde ćemo preusmeriti ta sredstva, da li će to biti na dečija igrališta, čiju smo rekonstrukciju starih igrališta smo počeli, izgradnju novih igrališta, to je jedan jako veliki posao u kojem smo mi dosta odmakli, ali eto, ima još preko 100 igrališta ima u gradu i očekujem strpljenje, molim za strpljenje građane u čijim ulicama i u čijim naseljima igralište još nije gotovo, to su na primjer ulica Jovana Dučića, Gajeva ulica i tako dalje. Pavlović je dodao i to da ova odluka stupa na snagu 1. januara 2024. godine. Moram da kažem da nije finansijski moment nešto što nas je navelo da donesemo odluku o ukidanju odborničkih naknada. Dakle, mislim da smo se malo udaljili od osnovne suštine
odborničkog poziva. Mislim da smo malo zaboravili da je odbornik biti čast. Neki ljudi su dali poverenje određenoj političkoj stranci, a ta politička stranka je dala poverenje nekome da bude odbornik. I nikakav materijalni stimulans ne može biti važniji od poverenja. Odbornik je biti čast, odbornika u lokalnom parlamentu ima 61 i motivi koji vode odbornika da vrše svoju odborničku dužnost ne mogu biti materijalni. Ovo što smo danas uradili je vrlo važno, pogotovo za budućnost, pogotovo za sljedeći saziv lokalnog parlamenta. Pokušavamo da vratimo u politički život odbornički poziv na mjesto kojemu pripada. Predsjednik Skupštine grada Sremska Mitrovica čestitao je i zahvalio se svim odbornicima koji su glasali da ova odluka bude usvojena. Na dnevnom redu sednice našlo se ukupno 39 tačaka, među kojima su izveštaj o izvršenju odluke o budžetu, izmene plana i programa poslovanja za 2023. godinu, budžetskih korisnika iz oblasti kulture, sporta i turizma i drugo. Inđijsko javno preduzeće Inđija Put počelo je sa radovima na proširenju dela ulice Nikole Tesla u Beški, u delu od raskrsnice sa ulicom Kralja Petra I do raskrsnice sa ulicom Jug Bogdanova. Na zahtev meštana i mesne zajednice ulica će u tom delu biti proširena radi bolje bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Nakon završetka pripremnih radova, kompletna ulica Nikole Tesla biće ponovo asfaltirana. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo objavio je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje troškova kontrole i sertifikacije organske proizvodnje u Vojvodini u 2023. godini. Kako se navodi, konkurs je otvoren do 15. novembra. Za realizaciju ovih aktivnosti predviđeno je ukupno 1 000 000 dinara, a po jednoj prijavi se dodeljuje minimalno 10.000 dinara, a maksimalno 100.000. U srednjoj stručnoj školi Stevan Petrović Brile u Rumi počela je berba grožđa. Učenici su tokom cele godine zajedno sa svojim nastavnicima bili angažovani u vinogradu, a sada obavljaju za njih najlepši deo posla. Što se tiče posla, ima tu dosta posla, ali nije baš to nešto toliko teško, iskreno zanimljivo i nadamo se da će biti još ovako berba. Zanimljivo je zato što kući nemamo vinograd i onda ovdje stičem novo iskustvo. U berbi učestvuju učenici 3. i 4. godine i ovo je idealna prilika da primene svoje znanje u praksi. Tokom berbe razdvajaju se belo od crnog grožđa i posebno vinske od stonih sorti. Godina je bila povoljna jako za ove grožđe, bilo je dosta svetla, grožđe je jako kvalitetno je i dobro je, slatko je, tako da sve smo uspjeli da odradimo ove operacije. Neposredno pred samu berbu smo vršili defoliaciju. Vinograd se prostire na 17 ari, a zasađeno je oko 600 čokota vinove loze od koje je očekivani prinos 1,5 tona grožđa. Iz srednje stručne škole ističu da je u planu i još jedan vinograd novog sortimenta, zahvaljujući kojem će se učenici osposobiti da upoređuju proizvodnju. Najlepši dan u vinogradu je berba i svi ostali dani su lepi, ali najlepši dan je berba vinograda kada svi učestvuju u plodovima rada cijele godine, a kasnije vinari najviše vole taj deo kada vino uđe u podrum, onda kreće ona najlepša, najromantičnija priča o vinu. Tako da, đaci su nam na praksi, jedan od dana gdje imaju praktičnu obuku. Učenici ove škole upoznati su i sa tehnologijom proizvodnje vina, a s obzirom da je vinogradarstvo u Sremu sve popularnije, iz ove srednje škole nadaju se obrazovnom i dobro spremnom kadru. U susret početku terenskog rada u okviru popisa poljoprivrede, Republički zavod za statistiku obaveštava građane da od danas, 28. septembra, počinje sa radom infocentar, čiji broj telefona je 0800 444 005, i na kome građani svakog dana od 8 do 20 časova mogu dobiti sve informacije koje se odnose na popis poljoprivrede. Pozivi ka infocentru su besplatni i dostupni sa teritorije cele Srbije iz fiksne mreže Telekoma Srbije i mobilnih mreža.
Dijalog o transformaciji prehrambenih sistema u Srbiji pod nazivom Zdrava ishrana i proizvodnja zdrave hrane biće održana u petak 29. septembra u Kulturnom centru Brana Crnčević u Rumi od 12 časova. Teme dijaloga su poljoprivredna proizvodnja i tržište poljoprivrednih proizvoda, zdrava i nutritivna ishrana, a među učesnicima dijaloga naći će se Vedrana Ilić, pomoćnik ministra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, zatim Aleksandra Ćirić, predsjednica opštine Ruma, kao i stručni panelisti iz naučnih instituta i poljoprivrednih stručnih službi. Tradicionalna manifestacija posvećena pčelarima i pčelinjim proizvodima Dani meda biće održana sutra i prekosutra u centru Inđije. Na šetalištu u ulici Vojvode Stepe okupit će se veliki broj inđijskih pčelara, članova udruženja ROJ, koje je i organizator pomenute manifestacije. Posetioci će tokom dva dana manifestacije imati priliku da kupe med i pčelinje proizvode po nešto povoljnijim cenama. Dani meda dobra su prilika da članovi udruženja pčelara ROJ prikažu svoje proizvode, a pokrovitelj manifestacije i ove godine su turistička organizacija opštine Inđija i opština Inđija. U petak 29. septembra na platovu kod pošte u centru Inđije biće održan humanitarni koncert za Natašu i Nikolu. Tokom večeri, u okviru koje će Inđinčani iskazati svoju humanu stranu, nastupit će Dragica Radosavljević Cakana i Lepa Brena. Koncert Cakane počinje u 19 časova, dok će se folk diva Lepa Brena sa publikom družiti od 21 sat. Predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak pozvao je sugrađane da se odazovu u što većem broju kako bi Nikoli i Nataši omogućili dalje lečenje. Javno preduzeće Gasrum obaveštava svoje korisnike da će sutra 29. septembra gas biti isključen na gasnoj mreži Nikinci zbog izmeštanja gasovoda od strane Srbijagasa na trasi budućeg autoputa. Osim Nikinaca, sutra će bez gasa biti Hrtkovci, Buđanovci, Platičevo, Vitojevci, Grabovci i Klenak. 12-godišnja šahistkinja Ana Mitrović, učenica osnovne škole Zmajova Jovanović iz Rume, predstavlja Srbiju na Evropskom prvenstvu za mlade u brzopoteznom i ubrzanom šahu za 2023. Ovo takmičenje održava se u Sloveniji do 1. oktobra, a Anja Mitrović je član mlade reprezentacije Srbije. Takmiči se u kategoriji Open i žene za uzrast do 12 godina.